Projekat traje već 2 godine, u kojem učestvuje služba predškolskog dispanzera i patronalna služba našeg doma zdravlja. Projekat je već u toku dve godine, gde su u sklopu projekta naši lekari i naše sestre su išli na edukacije, na predavanja, na edukacije. Imali smo primjenu raznih upita, odnosno raznih instrumenata procene kod dece, koje je nama dalo dosta, omogućilo da lakše sagledamo, odnosno da sagledamo tu problematiku i decu uputimo dalje na dalje tretmane da bi se njihov razvoj poboljšao. Hvala Bogu, imali smo dosta uspeha, to bilo izvodljivo. Saradnja sa, trenutno je aktualna saradnja sa, i potpisani su protokoli saradnje sa ustanovama, centra socijalne rada, predškolske ustanove, u pitanju bit će saradnja još jača i sa specijalnom školom Mladost. Postoji saradnja sa službama u okviru opšte bolnice i sa službama u tercijalnim ustanovama. Projekat je još u toku, što se tiče, mi smo u sklopu projekta imali određen broj dece romske populacije, drugu polovinu iz druge ostale populacije. Bila je saradnja na zadovoljavajućem nivou sa roditeljima. Projekat je zahtevao ne uključivanje samo lekara u sagledavanju i rešavanju problema, nego uključivanje i samih roditelja. Zahvaljujući projektu, naše savjetovalište je opremljeno, možda ste već i videli, nameštajem i opremom koja nam je neophodna za rad sa decom i poboljšanje njihovog razvoja.